Tutinski dom zdravlja u dogovoru sa Ministarstvom zdravlja nastavio je obilazak terena u Tutinskoj opštini kako bi se uticalo na povećanje obima vakcinisanih građana. Odziv građana za vakcinaciju u poslednjih nekoliko dana je dosta bolji, rekao je u izjavi za našu televiziju epidemiolog Doma zdravlja u Tutinu dr. Mithat Eminović. Ono što svakako baca senku na napore da se građani što više odazovu pozivu za vakcinaciju jeste i to što nedostaje saradnja lokalne samouprave, istakao je dr. Eminović. Dom zdravlja Tutin jednom nedeljno obilazi ambulante u mjesnim centrima gdje zainteresovani građani mogu primiti vakcinu protiv COVID-19. Ekipa epidemiološke službe je ponedjeljkom u Crkvinama, utorkom u Leskovi, srijedom u Ribariću, četvrtkom u Delimeđu, a petkom u Dragi. Za to vrijeme vakcinalni punkt u Tutinu radi svakoga radnog dana i subotom. Pored toga, znači, ovaj mobilni tim obilazi terene, vakcinu donosi, aplikuje, daje vakcinu svim zainteresovanim građanima na ovim punktovima i možemo biti zadovoljni do sad i sa tim saradnjom zdravstvenih radnika i građana. Doktor Eminović naglašava da imunizacija ide dosta dobro, ali da nedostaje saradnja sa lokalnom samoupravom i predstavnicima mjesnih zajednica. Jedino što nedostaje još uvijek i nema adekvatnog odgovora na naše apele, ta saradnja lokalne samouprave. Pa na moje veliko iznenađenje ni ovih mjesnih centara, dakle na terenu, već drugu nedjelju obilazimo terene, dajemo vakcine, još nismo počastvovani prisustvom nijednog predstavnika mesne zajednice u nijednom mesnom centru u Tutinskoj opštini. Uprkos iznošenjem podataka sa strane da je imunizacija u Tutinu loša, dr. Eminović kaže da je stanje znatno bolje jer je dato blizu 5000 doza vakcine i blizu je 3000 vakcinisanih osoba. Znači, to je trenutno stanje i očekujemo da će se taj broj uvećati u junu mjesecu. Znači, što se tiče nadležnih organa i tog sistema koji funkcioniše inače u Srbiji, možemo biti zadovoljni dostavom vakcina. Sve ono što trebujemo, nadležni organi nam dostave kako treba. Jedino, ponovo naglašavamo, ono što nedostaje jeste ono, ta jedna organizovana i sinhronizovana kampanja koja podrazumijeva jednu koordinaciju zdravstvenih vlasti, odnosno zdravstvenih radnika sa lokalnom samoupravom. To još uvijek nije na zadovoljavajućem nivou, što se Tutina tiče ni na kakvom nivou, a kako će biti u buduće vidjet ćemo. Siguran sam da bi značajniji bio i odziv građana i bolje bismo i brže izašli iz epidemije kada bi ta saradnja bila uspostavljena. Znači, na vaše pozive nikakav odgovor nije stigao? Nije. Osim verbalnih nekih podrški, mi konkretnu pomoć ni podršku u smislu učešća u ovoj kampanji nismo dobili od tih. Iako to je svojevrstan apsurd, ja iako se ne bavim tim izvan zdravstvenim problemima, ali mogu primijetiti kao građanin ovdje da je jedna kontroverza prisutna, da je u Tutinu na vlasti koalicija između SDA i SDP, da su na svim rukovodećim mestima kadrovi SDP-a i čak koliko ja znam da su u opštinskom vijeću kadrovi SDP-a zaduženi za zdravstvo. A od takve lokalne samouprave, dakle gdje imamo tu koaliciju, nemamo nikakvu koordinaciju sa zdravstvenim ustanovama. Epidemiolog Eminović još jednom podvlači da je potrebno unaprijediti saradnju na lokalnom nivou i ističe dobru saradnju sa Ministarstvom zdravlja. I ove cifre koje sam malo prije pomenuo su dobre sa aspekta da radimo sami, kad se to uzme u obzir, i da je sam dom zdravlja sa svojim kapacitetima prepušten sam sebi. Čujem da se negativno i u nekom smislu omalovažavajućem govori o Tutinu, kako smo mi najlošiji u Srbiji i u ovom regionu, ali to nije tačno, nije istina, imajući u obzir brojnu našu dijasporu. Radno sposobni ljudi su iz Tutinske opštine davno otišli i nema ih ovdje. Kad se uzmu te realne neke činjenice, mi smo na dobrom putu da dostignemo taj kolektivni imunitet, što se jasno vidi i ovih dana na epidemiološko stanje koje se polako stabilizuje. On je na kraju rekao da je jedini način da se izađe iz ove epidemije vakcina i upravo proporcionalno je što više vakcinisanih osoba, to manje oboljelih od ove bolesti.